Dokumenti koji su danas usvojeni vrlo su važni za naredne korake Brčko distrikta u procesu evropskih integracija, ocijenio je nakon sjednice šef odsjeka za evropske integracije vlade Brčko distrikta Ilija Stojanović. U prvom redu usvojen je prijedlog odluke koja će biti upućena prema Skupštini na razmatranje i usvajanje, a koja se odnosi na petogodišnji program prioriteta Brčko distrikta u procesu evropskih integracija. Taj program u suštini podrazumijeva nekih 280 konkretnih mjera sa konkretnim nosiocima, sa konkretnim rokovima u smislu preuzmanja određenih propisa ili preduzmanja nekih drugih mjera koje su prioritet za Brčko distrikt, da bi se na taj način Brčko distrikt adekvatno odgovorio obavezama koje ima u skladu sa svojim nadležnostima. Vlada je razmatrala i posebnu informaciju o izradi programa integrisanja Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, s obzirom da je nedavnim stupanjem na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju predviđena izrada takvog programa. Imajući u vidu da pravna stečevina Evropske unije podrazumijeva 35 posebnih poglavlja, prijedlog je da se formiraju 33 podgrupe gdje će Brčko distrikt učestvovati u onim za koje bude imao nadležnost. Brčko distrikt, koji ima svoj specifični status u okviru Bosne i Hercegovine, koji nam je dala konačna arbitražna odluka, ima veliki broj nadležnosti koji se uklapaju u pregovaračka poglavlja i vrlo vjerojatno ćemo imati obvezu aktivno učestvovati u 27 pregovaračkih poglavlja od 35. Prema Stojanovićevim riječima, ovo predstavlja značajan izazov za sve nivoje vlasti u Bosni i Hercegovini, s obzirom na to da su veoma kratki rokovi. Da je mnogo zadataka, da je potrebno usaglasiti se u tim radnim grupama šta je čija nadležnost, jer će to dokument biti za budućnost u smislu praćenja ko je šta uradio u tom nekom narednom periodu u skladu sa obavezama BiH u procesu evropske integracije. Na sjednici je rečeno da će u distriktu na ovom zadatku biti potrebno intenzivno raditi na nivou radnih grupa i da će biti potrebni profilisani stručnjaci iz raznih oblasti kako bi Brčko distrikt bio predstavljen na adekvatan način. Gradonačelnik Domić je podsjetio da je po tom pitanju do sada dosta toga i urađeno. Vlada distrikta održala je 5 tematskih sjednica na kojima se ciljano djelovalo kako bi se na najbolji način organizovalo i bilo spremno na putu ka Evropskoj uniji. Koristili smo izvjesne TAEX programe koji su nam pomogli da razumijemo izvjesne tokove oko pristupa Evropskoj uniji, da identificiramo sve nadležnosti koje nam pripadaju i da odredimo izvjesne prioritete. Članovima vlade danas je također predstavljena informacija o projektima koji su odobreni iz paketa predpristupne pomoći IPA za 2015. godinu, a čiji su korisnici i institucije distrikta Brčko.